Mi danas završavamo drugi krug akcije. Završava se prihvatni centar Radaševici. U sredu je odrađen prihvatni centar na Železničkoj stanici. Juče je odrađen prihvatni centar na Principovcu. Stanje je mnogo bolje u odnosu na prvi put. Znači, svi migranti su kompletno ponovo tretiraju, što podrazumijeva znači kompletan pregled migranta. Znači, svi migranti idu pod znači, tuš, pod tuširanjem toplom vodom, dobijaju preparate za koji su zakonom predviđeni, nakon toga dobijaju kompletnu novu garderobu i faktički time zatvaramo drugi krug. Nakon toga ćemo, zavisno po potrebi, ponavljati i treći krug, znači negdje od prilike za 8-10 dana kako se nalažu propisi.